Lijep pozdrav dragi učenici. U ovom videu nastavljamo trigonometriju trokuta, odnosno nastavljamo prošli video i rješavat ćemo samo zadatke vezane za ovo gradivo. Proći ćemo dakle sve one stvari koje smo radili teorijski u prošlom videu i vidjet ćemo koliko su zapravo moćni alati u rješavanju različitih matematičkih problema sa trokutima. Pa mogli bismo krenuti od drugog zadatka. Dakle, prvi primjer drugog zadatka kaže izračunaj površinu trokuta ako je zadana jedna stranica i dva kuta. Idemo si napraviti brzinski skicu da vidimo konkretnije o čemu se tu radi. Dakle, imamo stranicu A, ovdje bi bile stranice B i C i imamo kut beta i kut gamma. Dakle, ovdje bi bio kut beta i ovdje bi bio kut gamma. E sad, od nas se traži zapravo površina trokuta i prva formula koja nam pada na pamet je to je jednako neka stranica puta visina na tu stranicu kroz 2. U ovom slučaju uzet ćemo stranicu A zato što nju jedinu imamo poznatu i stavit ćemo dakle A puta visina na A kroz 2. Evo, docrtat ću ovdje sad visinu na A, ona se spušta pod pravim kutem na stranicu A. Dakle, trebamo pronaći tu visinu na A da bismo mogli izračunati površinu. I upravo zbog toga što se visina spušta okomito na svoju stranicu, ona zapravo podijeli ovaj trokut na dva pravokutna trokuta. Međutim, u tim pravokutnim trokutima mi ne znamo niti jednu stranicu, jedino znamo samo jedan kut. Pa nam to samo po sebi nije dovoljno da nađemo visinu na A. Treba nam nešto više. Pa da vidimo, ako imamo zadana dva kuta u trokutu, onda možemo izračunati jednostavno i treći kut. Dakle, alfa će u ovom našem slučaju jednostavno biti 180 stupnjeva minus beta i minus gamma. Pa ubacimo to u kalkulator, imamo 180 minus 43 i minus 78. To nam daje kut alfa od 59 stupnjeva. E sad, zašto nam je taj kut alfa zanimljiv? Pa primijetimo da od prije već znamo stranicu A i sa kutom alfa smo zapravo dobili jedan onaj par stranice i kuta nasuprot te stranice koji nas asocira da bismo ovdje mogli iskoristiti poučak o sinusima. A zašto bi uopće htjeli koristiti poučak o sinusima? Pa zato što onda možemo izračunati stranicu C ili stranicu B, koje su zapravo hipotenuze u ovim našim pravokutnim trokutima. I onda zapravo imamo dovoljno informacija da iskoristimo trigonometriju tih pravokutnih trokuta i nađemo visinu na A. Dovoljno je da izračunamo samo jednu od tih stranica, pa evo ja ću ovdje izračunati stranicu C, pa ćemo onda vidjeti kako dalje. Pa zapišimo onda prvo poučak o sinusima, dakle omjer stranice i sinusa od kuta nasuprot te stranice jednak je omjeru neke druge stranice i sinusa kuta nasuprot te stranice. Iz ove jednadžbe možemo izraziti c na jednostavan način da pomnožimo i lijevu i desnu stranu sa sinus gamma, pa ćemo onda dobiti da je c jednako sinus gamma puta a kroz sinus alfa. I sada smo napokon došli do nečega što možemo uvrstiti u kalkulator. Sinus od 78 stupnjeva puta razlomak gdje je gore stranica a od 11,5 cm, a dolje imamo sinus od 59 stupnjeva koliko smo izračunali da je alfa. Kalkulator kaže da je stranica c u tom slučaju 13,12. Evo, ja sam ju zaokružio na dvije decimale, vi možete i na više. I evo, možemo dodati da se radi o centimetrima. Jer stranica A je bila u centimetrima, pa je onda i C isto tako u centimetrima. I sad smo zapravo izračunali taj C, što nam još uvijek nije dovoljno da nađemo površinu našeg trokuta.
Ono što nama zapravo treba je visina na a. Pa pogledajmo opet skicu. Dakle, ovaj ovdje pravokutni trokut kojemu je hipotenuza stranica c, isto tako znamo njegov kut beta. Mi možemo iskoristiti jednostavnu trigonometriju pravokutnog trokuta i reći da je sinus od beta jednako nasuprotna stranica kroz hipotenuzu. U našem slučaju to je visina na a kroz c. I sad naravno da bismo izrazili samo visinu na a i lijevu i desnu stranu množimo sa c, pa ćemo dobiti ovdje c puta sinus beta. Odlično. I ono što sad možemo je taj izraz zamijeniti sa visinom na a iz naše formule. I tako smo u stvari sami došli do one jedne formule koju smo u prošlom videu rekli, a to je da površinu možemo izračunati tako da uzmemo dvije stranice od trokuta i pomnožimo sa sinusom kuta između njih. Dakle, imamo a puta c puta sinus beta. I naravno, to je sve podijeljeno sa 2. To sad možemo baciti u kalkulator. Dakle, imat ćemo 11.5 puta 13.12 i puta sinus od beta. Beta nam je 43 stupnja. I to sve dijelimo sa 2. Kalkulator kaže da je površina 51,45. Isto zaokruženo na 2 decimale. I naravno dodat ćemo ovdje centimetara na kvadrat. I evo super. U ovom zadatku, čak ako nismo znali odmah ovu formulu za površinu, sami smo ju uspjeli izvesti uz malo baratanja sa poučkom o sinusima i običnom trigonometrijom pravokutnog trokuta. Ako sad pogledamo treći zadatak, on kaže bez džepnog računala izračunaj površinu trokuta ako je zadana stranica, stranica i kut. Pa krenimo opet od skice, dakle imamo neki trokut u kojem znamo stranicu B, stranicu C i znamo kut alfa i to bi upravo bio ovaj kut između njih. Super, dakle možemo iskoristiti ovu formulu koju smo upravo izveli u prethodnom zadatku. Da je površina trokuta umnožak dviju stranica, dakle B puta C i sinusa kuta između njih. I naravno kroz 2. U stvari možemo vidjeti da je ovaj zadatak čak nešto jednostavniji od prethodnog, jer odmah imamo dvije stranice i kut između njih. Ako bi nam se ipak desilo da u ovom slučaju se ne možemo sjetiti formule za površinu, koja koristi sve stvari koje znamo, onda bi jednostavno spustili visinu na jednu od ovih stranica, na primjer na stranicu B. Tu bi sad nastao pravokutni trokut koji za hipotenuzu ima stranicu C. I primijetite opet da visinu na B, u ovom slučaju je ova stranica visina na B, možemo ju dobiti iz jednadžbe da je sinus od alfa jednako nasuprotna stranica, dakle visina na B, kroz hipotenuza, dakle kroz C. Množimo lijevo desnu stranu sa C i opet ćemo dobiti, dakle, C puta sinus alfa umjesto visine na B. Dobro, ali što je s ovim tu što piše da ne smijemo koristiti kalkulator? A ovdje imamo sinus. Pa sinus je teško izračunati bez kalkulatora, ali tako? Zapravo, baš zbog toga nam je autor zadatka kao alfu zadao 45 stupnjeva. Ili u radijanima to bi bilo pi četvrtina. A za tu vrijednost trebali bismo odmah znati sinus i kosinus, odnosno sinus od 45 stupnjeva jednak je korijen iz 2 kroz 2. Pa idemo onda sve uvrstiti u ovu našu jednadžbu, u našu formulu za površinu. Dakle, b je jednako korijen iz 6 puta c koji nam je korijen iz 3 puta u zagradi 1 plus korijen iz 3. I još imamo sinus od alfa što smo rekli da je korijen iz 2 kroz 2. U stvari,
Mogu ga napisati ovdje pored da bude pregledniji. Ok, i što sad? Pa zapravo korijen iz 6 možemo napisati kao korijen iz 2 puta korijen iz 3. Ovo ostalo ćemo za sada prepisati. Da sad imamo 2 korijena iz 2 koji se množe i jednostavno nam daju samo 2. Imamo korijen iz 3 puta korijen iz 3 što nam daje samo 3. I ostaje nam još ovo što je u zagradi. Budem to zapravo ovako izvadio izvan razlomka, isto radi preglednosti. I to je skroz legitimna stvar i to smijem napraviti upravo zato što je brojnik faktoriziran. Dakle, nema zbrajanja ili oduzimanja između ovih članova. Dobro, znači što nam je ovdje još ostalo u nazivniku? Ovih dva iz prvog razlomka i dva iz drugog razlomka. Odlično, tu sad vidimo da se dvojke mogu kratiti. I evo nam konačnog rješenja. 3 polovine puta 1 plus korijen iz 3. Budući da ne smijemo koristiti kalkulator, ja bih ostavio ovako rješenje, to je dovoljno dobro. Dobro, idemo vidjeti što nas dalje čeka. Na primjer, 10. zadatak odredi duljine stranica B i C te kutove trokuta ABC ako je površina trokuta zadana i imamo stranicu A i imamo zbroj kutova alfa plus beta. Pa dobro, ovako na prvu mi se to ne čini previše strašno. Idemo zajedno proći kroz to pa ćete vidjeti da stvarno nije. Dakle, 10. zadatak. Idemo si odmah nacrtati skicu trokuta za početak. Imamo ABC i od nas se traži da izračunamo B, C i da izračunamo sva tri kuta. Mogli bismo krenuti od kutova zato što imamo zadano alfa plus beta. A znamo da zbroj svih triju kutova u trokutu je 180 stupnjeva. Znači, kad bismo na ova dva dodali još i gamu, onda bi to bilo 180 stupnjeva. Drugim riječima, možemo od 180 stupnjeva oduzeti ovaj zbroj alfa i beta, da dobimo gamu. Dakle, gama će onda biti 180 stupnjeva, minus 98 stupnjeva i 15 minuta. Dakle, ostaće 81 stupanj i 45 minuta. A što je sa alfom i betom? Pa u ovom trenutku ih još ne možemo izračunati. Idemo se vratiti na zadatak. Znamo površinu i znamo stranicu A. Dobro. No, možemo nekako to iskoristiti. Ako znamo recimo da je površina jednako A puta visina na A kroz 2. I površinu znamo i A znamo. Dakle, imamo samo jednu nepoznanicu visinu na A, što onda možemo iz ovoga izračunati. Množimo i lijevu i desnu stranu sa 2 kroz A, zato da se sa ove strane riješimo toga i ostane nam samo visina na A. A sa druge strane ćemo onda imati površina puta 2 kroz stranica A. Odlično, pa uvrstimo to u kalkulator. Dakle, imamo 142 puta 2 kroz 35,2. Visinu dobijemo da je 8,07, evo, zaokruženo na dvije decimale. Možete vi uzeti i više ako ćete. Uglavnom, što smo dobili sa tom visinom? To nas uopće nije niti tražio zadatak. Ali zašto nam je ta visina zgodna? Pa opet ponavljam, upravo zbog toga što ona stvara pravokutne trokute u ovom našem trokutu. E sad, budući da smo izračunali gamu u prvom koraku, gama se nalazi nasuprot stranice C, ovdje. I sad, budući da imamo visinu na A i neki kut u ovom pravokutnom trokutu, možemo iskoristiti trigonometriju pravokutnog trokuta i ovaj puta, dakle, možemo reći da sinus od gama je jednako nasuprotna kroz hipotenuza, dakle visina na A kroz B. Iz ovoga sada možemo izračunati B. Dakle, sinus od gama možemo izračunati jer nam je gama poznat. Visinu na A smo upravo izračunali u prošlom koraku.
E sad, kako ovdje doći do B? B se ovdje nalazi u nazivniku. Pa, dakle, jednostavno trebamo pomnožiti cijelu jednadžbu sa B. Onda će se B pojaviti sa ove lijeve strane. I onda vidimo, zapravo treba ćemo podijeliti sa sinus gamma. Pa ću ja to onda ovdje ovako napisati. Na taj način s lijeve strane će nam ostati samo B, a sa desne strane ćemo imati visina na A kroz sinus gamma. To je sad nešto što možemo uvrstiti u kalkulator. Dakle, 8,07 podijeljeno sa sinus od 81 stupanj i 45 minuta. Možemo na brzinu ovih 45 minuta pretvoriti u stupnjeve. Pa možemo. Ako gledate, 45 minuta je zapravo 3 četvrtine sata. 3 četvrtine je 0,75. Ne možemo napisati 81,45, to ne bi bilo dobro. Pa onda u kalkulator pišemo 81,75 stupnjeva i to nam onda daje našu stranicu B, koja je 8,15 cm, opet zaokruženo na dvije decimale. Vratimo se natrag na našu skicu. Kako ćemo izraziti stranicu C? Znamo stranicu A, znamo stranicu B i znamo kut gamma. Pa vidimo, zapravo to su dvije stranice i kut između njih, što znači da možemo iskoristiti poučak o kosinusu da izračunamo stranicu C. C na kvadrat je jednako A na kvadrat plus B na kvadrat, dakle kreće kao Pitagorin poučak, samo što tu onda još trebamo oduzeti 2AB kosinus gamma. Odlično, A i B znamo, kosinus gamma možemo izračunati sa kalkulatorom. I eto, to je dovoljno da izračunamo stranicu C. Dakle, u kalkulator pišem korijen 1 veliki, zato što sam ovdje već, dakle, ovo smo imali C na kvadrat, ja sam sad tu odmah dodao još i taj korijen, jer jednostavno u kalkulator mogu napisati prvo korijen, pa pod tim korijenom dalje imam 8,07 na kvadrat plus 8,15 na kvadrat i minus 2 puta 8,07 puta 8,15 i puta kosinus od 81,75 stupnja. I odmah ćemo dobiti C da je 10,61, evo, opet sam zaokružio na dvije decimale. Odlično, i jesmo sad tu gotovi sa zadatkom, pa idemo se vratiti još jednom na tekst zadatka, da vidimo da nismo nešto propustili. Dakle, kaže odredi B i C, A smo već imali zadano, dobro, i kaže kutove trokuta, znači sva tri kuta trebamo, a mi smo za sada samo kut gamma. Dakle, ono što želimo primijetiti je da sada znamo, recimo, stranicu C. Od prije smo znali kut nasuprot te stranice gamma, tako da imamo tu taj jedan par stranice i kuta nasuprot stranice. Iskoristimo poučak o sinusima. Dalje betu bismo onda izračunali pomoću stranice B, a alfu bismo izračunali pomoću stranice A. Međutim, postoji i lakši način, ako malo bolje pogledamo. Upravo zbog toga što smo izračunali visinu na A, mogli bismo sada, kada imamo stranicu C, iskoristiti trigonometriju tog pravokutnog trokuta. Dakle, sinus od bete jednako je nasuprotna kroz hipotenuza, dakle visina na A kroz C. Odlično, visinu na A znamo, C znamo i dakle samo bi još trebali napraviti inverznu funkciju od sinusa da dobijemo čisti beta. U kalkulatoru to izgleda kao sinus na minus prvu i onda argument tog sinusa je zapravo visina na A kroz C. Ako rješavate sa mnom, primijetit ćete da se meni tu stalno greška gomila zbog tog zaokruživanja na dvije decimale. Ono što bi bilo bolje, da kad koristite kalkulator, da koristite onu tipku ANS. ANS zapravo daje rezultat iz prethodnog
dakle iz prethodne kalkulacije, onda možete imati više tih decimalnih mjesta i onda će biti manja numerička greška. A budući da sam ja cijelo vrijeme zaokruživao, onda ću još i ovdje zaokružiti da se radi o 49 stupnjeva i 30 minuta. I samo još preostalo izračunati alfu. Alfa je možda najjednostavnije kao 180 minus beta minus gama. Pa ćemo to napraviti. I zapravo alfa će nam onda ispasti 48 stupnjeva i 45 minuta. Evo ga. Ovo je bio dobar zadatak jer smo tu iskoristili poučak o kosinusu. Vidjeli smo da smo mogli poučak u sinusu u jednom trenutku iskoristiti. Međutim, ako vidite neki lakši način, onda rješavajte na lakši način, naravno. Zapravo neki zaključak cijele ove priče je da ne trebate se bojati ako ne znate neke formule za površinu koje mogu odmah dati rješenje. Ili ako ne znate neke druge formule, ne znam, za pretvorbu tih stranica ili kuteva. Zapravo ono što vam je jedino važno je da znate poučak u sinusima, poučak u kosinusu i da znate običnu trigonometriju običnog pravokutnog trokuta. Sve druge stvari su zgodne za znati, možda će vam biti lakše rješavati zadatke, odnosno brže ćete ih riješiti, ali evo ja bih vam ipak preporučio probate ovako napraviti cijeli postupak kao ja bez tih formula, čisto da vježbate tu trigonometriju trokuta i sva ta pravila oko toga. Ali naravno, s druge strane, postoje ove neke formule bez kojih bi se dosta namučili da dođete do površine. Recimo, ako je zadan trokut sa sve tri stranice, ali bez jednog kuta, onda ćete koristiti ovo ovdje. Formulu za površinu koja koristi taj poluopseg, jel, opseg podijeljeno sa 2 i svaku stranicu. I ovdje su isto površina koja koristi radijus opisane kružnice, ovo je oka opisana kružnica, ova koristi radijus upisane kružnice za izračun površine trokuta. Dakle, ovo, evo, te tri formule ipak bi izdvojio, njih bolje da zapamtite. Malo je teži postupak, bez njih doći do rješenja. Dobro, evo, tu bi onda zaključio i ovaj video. Riješite još puno zadataka i lijep pozdrav!